Približava nam se setva kukuruza. S obzirom da je iza nas hladan period, niske temperature i mrazevi, poljoprivrednim proizvođačima poručujemo da ne žure sa setvom. Setvu započeti kada se za to stvore optimalni uslovi, to jeste kada se setveni sloj zagreje na temperaturi 8 do 10 stepeni. Kompanija Agroglob za naše poljoprivredne proizvođače za ovu prolećnu setvu spremila je nov hibrid Filigran. Filigran je hibrid srednje rane grupe V450. Ono što odlikuje ovaj hibrid jeste dobro razvijen korenov sistem, stabljika je srednje visine, dobre čvrstoće, otporna je na lom i poleganje. Klip je krupan, postavljen na srednjoj visini stabljike, odlikuje se brzim otpuštanjem vlage. Filigran je jedan stabilan hibrid koji se odlikuje izuzetnom tolerantnošću na visoke temperature i sušu. Preporučeni sklop za ovaj hibrid je 67 do 75 hiljada isejanih zrna po hektaru, odnosno razmak u redu od 19 do 21 cm pri međurednom razmaku od 70 cm. Seme je tretirano i insekticidom i fungicidom, nema potrebe za dodatnom doradom. Pakovanje je standardno, 25.000 zrna. Ono što bih želela da naglasim jeste da je seme novo, proizvedeno je u Srbiji, proizvodno 2022. godini. Filigran je veoma stabilan hibrid sa stabilnim prinosom i svakako hibrid koji vas neće izneveriti. Distributer Agroglob.